Aleluja, Isus dolazi. Aleluja, Isus dolazi. Aleluja, Isus dolazi. Pozdrav svima u ime našeg Spasitelja i Gospoda Isusa Hrista. Evo još jedan klip od mene, da bi možda malo pojasnili još neke detalje, možda će ljudima biti lakše. I mislim da je to u stvari i potrebno da bi ljudi mogli lakše da se snađu u Svetome pismu, jer je to knjiga koja je reč Božija i tu reč Božiju preko noći ne možete razumeti kompletno i nećete je nikad razumeti dok god ste živi ovde na zemlji, da baš znate odgovor na sve. Ali ono što je potrebno nama radi našeg spasenja i da se upoznamo sa našim Spasiteljem, Bog nam je otkrio u pismu. Znači, ono što je potrebno da bi mi jedan drugoga voleli, da bismo prepoznali ljubav Božiju i da bismo znali upravljati ovom rečju kako treba, kao što piše u pismu, Bog nam je za sve to dao mogućnost, sposobnosti i tako dalje. Najveća buka se diže naravno oko toga kakva je to podela u pismu i da li je ta podela ispravna. Mi znamo da Biblija govori da postoji 7 saveza u Starom zavetu i 8. koji je zadnji savez koji je Bog učinio, ali ne samo savez, nego je učinio i jedan konačni čin gde Bog okončava konačno rešavanje najvećeg problema čovečanstva, to je greh, odnosno nevera. Dakle, neverovati u Boga jeste greh i ljudi mogu jedino Bogu udovoljiti samo verom. Iz toga zaključujemo da Adam nije bio neposlušan. Adam je u srcu pokazao svoju neveru u ono što je Bog njemu rekao i pouzdao se više u svoje oči što je video ženu koja je ostala živa nakon upotrebe zabranjenog ploda i to ga je navelo na greh. Znači, nevera navodi čoveka na neposlušnost, odnosno prekoračenje i zapostavljanje onoga što je Bog rekao. U ovom slučaju je Adam odigrao ulogu svoga Boga. On je za sebe odlučio, ne razmišljajući o svojim posljedicama i onome što mu je Bog rekao. Mi danas svi nosimo to seme nevere u srcima svojim i zato je čovjekovo srce teško za razumeti. Kao što kaže Jeremija prorok, srce čovjekovo je opako, prevarljivo, više svega. Ko će ga razumjeti? Ali Bog gleda na srce. I naravno, naša nevera, znači taj problem neverstva, je problem čovjeka. Kada je Adam u tako savršenim uslovima pokazao neveru, šta mislite onda o kakvoj veri mi pričamo danas da mi imamo? Iako si ti čovjek koji smatra sebe vernim, mi nosimo to u sebi i taj problem ljudske nevere jeste taj greh koji nas prati kroz život. Da mnogo puta u životu pokazujemo neverstvo Bogu. To znači nepoverenje. Zato Biblija govori da se čovjek može jedino verom u Isusa Hrista spasiti, koji je Bog u telu, i njegova vernost prema nama zadovoljava ono što mi možemo uzeti kao jamac za našu sigurnost i plus to neverstvo između Boga i čoveka. On je rešio tako što je on uzeo kao Bog telo na sebe. Tako da je to telo u kojem je on bilo faktički verno do kraja, jer drugačije ni nije moglo, jer je u njemu
boravio Bog u svojoj punini. Zato pismo kaže, mi se verom Hristovom spašavamo. U malo prevoda ćete to naći. Ali kada kontrolišete pismo i vidite u čemu je bio problem i ko smo mi ti koji se rađamo od Adama, bit će vam jasno da onda mi danas koji se rađamo van Edenskog vrta i itekako smo neverni u srcu. Stoga, nemoj da se ponosite vašom nekom verom, jer mi veru nemamo. Kad bismo mi imali vere kao zrno gorušice, mi bismo mogli možda gore da premjestamo, ali nemamo. Ali pismo kaže da ima nešto veće od vere. Ta vera jeste, to jeste ljubav. Znači, vera koju mi imamo u Hrista Isusa, ta vera koju mi imamo, ona deluje kroz ljubav koja nam je ukazana Duhom Svetim po Rimljanima poslanici 5, gde je ljubav Božija izlivena u srca naša Duhom Svetim. I tim duhom mi sada Ocu, Bogu, vičemo oči. Znači, tim duhom koji nam je dat, koji jeste sami Bog, mi tome Bogu kažemo oče. Do tada ga nismo zvali oče. Bio nam je nepoznat. Zvali smo ga kao Bog. Ali Duhom Svetim imamo posebno sjedinjenje sa Bogom, gde On daje duha svoga, to jest daje sebe, jer pismo kaže Hrist živi u nama. To je našem razumu teško skapirati. Tako da, samo sam napomenuo da ljudi ne zaborave da je ponos čoveka nešto što dolazi pre njegove propasti, a oholost dolazi pred pogibi. Čuvajte se toga i upamtimo da se mi ne spašavamo svojom verom, nego verom Hristovom. On je veran. Zato pismo kaže, ako mi budemo bili neverni, On ostaje veran, jer se samoga sebe odreći ne može. Toliko od mene, pozdrav svima i nadam se da ćete biti obradovani i ohrabreni ovom porukom koju sam izložio ovih par minuta. Pozdrav!